Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Broj zaraženih u BiH premašio 1000, danas čak 1179 oboljelih. Vlada Srpske o radu Komisije za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu. Dodik poručuje, u Sarajevu je uništena srpska zajednica. Zamjenik predsjednika Demosa Spomenka Stevanović poručila Nešiću, nismo mi ukrali mandate, već Nešić nama stranku. Višković u Prnjavoru, premijer i načelnik Tomaš obišli rekonstruisani most na Vijaci. Pridoru vanredni pres gradonačelnika o prisluškivanju. Vrijeme, sutra ujutru i tokom dana oblačno sa kišom. Prvi put od početka pandemije koronavirusa u svijetu u Bosni i Hercegovini je registrovan četverocifren broj zaraženih. Prema podacima nadležnih službi, u protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je čak 1179 novih slučajeva koronavirusa, od čega je 437 osoba u Republici Srpskoj, u Federaciji BiH 732 te još 10 novih slučajeva u Brčko distriktu. Od posljedica virusa preminulo je 14 osoba. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod 437 osoba od testiranih 1057 laboratorijskih uzoraka, a preminulo je 5 osoba. Preminula su 4 muškarca i jedna žena srednje i starije životne dobi, i to iz Vrnika troje i po jedno iz Milića i Banja Luke. Zaražena su 253 muškarca i 184 žene, od kojih je 113 mlađe, 273 srednje i 51 lice starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 129 osoba iz Banja Luke, 63 iz Bijeljine, 40 iz Gradiške, 31 iz Vornika, 30 iz Trebinja, po 20 iz Laktaša i Prijedora, 16 iz Pala, 14 iz Doboja, po 11 iz Prnjavora, Foče i Šipova, 9 iz Bileće, te nešto manji broj u više od 20 drugih opština. Kako je rečeno na današnjoj preskonferenciji Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, ova ustanova će predložiti dodatne mjere u smislu okupljanja i poštovanja mjera, kao i modifikovanja postojećih. Institut za javno zdravstvo će danas tokom čitavog dana izvršiti pregled svih potencijalnih mjera koje možemo predložiti Republičkom štabu i Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, kao što sam rekao, koji se odnose bukvalno na sve sfere života. Da li da idemo u potpuno zabranjivanje svih skupova, na koji način da se odvija proces života u narednom periodu, kada govorimo i o socijalnim dešavanjima, ali kada govorimo i o radnom prostoru, odnosno radnim uslovima. Do sad, kao što ste vidjeli, većina javnih institucija je redukovala svoj broj radnika, jedan dio radnika radi od kuće, drugi dio radnika se smjenjuje itd. Zdravstvene ustanove naravno rade punim kapacitetom u smislu toga da su svi zdravstveni radnici angažovani iz razloga što su nam potrebni. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 360, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 137, a u opštim bolnicama 223. Nažalost, bilježimo dalje pogoršanje epidemiološke situacije. U ovom trenutku možemo reći da smo u ozbiljnoj situaciji. Ono što nam slijedi u narednom periodu jeste da zaista nam treba strpljenje i lična odgovornost. Trebamo se podsjetiti načina prenosa ove infekcije, znači radi se o infekciji koja se dominantno prenosi kapljičnim putem, što znači da se prenosi putem kapljica koje mi proizvodimo dok razgovaramo, dok kašljemo, kišemo, smijemo se, pjevamo. Vi ste u riziku ukoliko se nalazite u takvoj situaciji u kojima te kapljice mogu da dođu do vašeg nosa ili usta. Zbog toga od početka toliko insistiramo na fizičkoj distanci i upotrebi maske. Zbog rasta broja zaraženih, iz Instituta za javno zdravstvo apeluju na građane da ukoliko imaju respiratorne simptome ostanu kod kuće i jave se ljekaru. Podsjećaju da ova bolest nije bezazlena, što pokazuje i podatak da najmlađa osoba na respiratoru u Republici Srpskoj ima 31 godinu. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković apelovao je na građane da se pridržavaju preporučenih mjera zaštite, jer se, kako je naveo, trenutno samo na taj način može suprotstaviti pandemiji i rastu broja zaraženih virusom korona. Navodi i da ne bi valjalo da Srpska ponovo dođe u situaciju da se moraju uvoditi rigoroznije mjere kao na početku pandemije virusa korona. Mi imamo i danas 437 novo zaraženi, što je podatak koji nije ni malo optimističan. Još uvijek je to sve pod kontrolom, ali kad pitate šta su nove mjere, nove mjere je sve ono kroz što smo prolazili.
ali da ne bi došli do toga, zato je i moj apel prema našim ljudima, nošenje maske, držanjem distancije, ličnom higijenom, ne boraveći pretjerano u nekim zatvorenim prostorima, možemo u značajnoj mjeri doprinijeti da taj broj zaraženih bude manji. Ministar za ljudska prava i izbjeglice u savjetu ministara Miloš Lučić pozitivan je na virus korona, potvrđeno je Srni u kabinetu ministra za ljudska prava i izbjeglice. Jutros je potvrđeno da je pozitivan na virus korona i nalazi se u kućnoj izolaciji. Dobro se osjeća i poštuje sve mjere koje su propisane u ovakvim situacijama, naveli su u kabinetu. Lučić je drugi ministar u savjetu ministara koji je zaražen virusom korona nakon ministra bezbjednosti Selme Cikotića, kojim je 17. oktobra utvrđeno da je pozitivan na taj virus. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 579 novih slučajeva virusa korona, što je rekordan dnevni bilans od početka epidemije. Od posljednjeg presjeka testirano je 8209 ljudi, a preminule su još 3 oboljele osobe. Nacionalni štab Hrvatske objavio je da je u posljednja 24 sata zabilježeno 1867 novih slučajeva zaraze virusom SARS-CoV-2, a 7 ljudi je preminulo. Slovenija će narednih dana, pored policijskog časa, uvesti i nove restrikcije kako bi suzbila širenje koronavirusa, najavio je danas premijer Slovenije Janez Janša. Prodavnice koje ne prodaju robu koja nije od životnog značaja bit će zatvorene, kao i hoteli i obdaništa i studentski domovi uz nekoliko izuzetaka. Mjere će biti na snazi nedjelju dana, prenosi STA. U Sloveniji su u posljednja 24 sata potvrđena 1663 nova slučaja. Vlada Republike Srpske smatra da će izvještaj o radu Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu u periodu od 1991. do 1995. godine doprinijeti objektivnom i nepristrasnom sagledavanju činjenica u vezi sa stradanjem Srba u Sarajevu, izjavio je direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica Milorad Kojić na konferenciji za novinare nakon posebne sjednice vlade na kojoj je razmatran ovaj izvještaj. Samo istinito i cjelovito sagledavanje ratnih događaja u Sarajevu, ali i cijeloj BiH, doprinijeće jačanju povjerenja i tolerancije među narodima, konačnom pomirenju i suživotu sadašnjih i budućih generacija, istakao je Kojić. On je naglasio da se ovaj izvještaj može smatrati autorskim dijelom, te da će biti izrađena internet stranica na kojoj će taj dokument biti dostupan široj javnosti na engleskom i srpskom jeziku. Izvještaj se bavio sa više aspekata. Dakle, istraživanje stradanja sa historijskog, vojnog aspekta, političkog aspekta, onaj dio koji se odnosio, dakle, na stradanje Srba u Sarajevu, naravno, odnosio se i na realnu postavku i ulogu medija, dakle, u samom izvještavanju tokom čitavog ratnog perioda u BiH, ali ovdje konkretno se govori i o samom Sarajevu. Dakle, to su neke osnovne stvari koje su obuhvaćene izvještajem, kao naravno i samom traumom koju su Srbi prošli kroz čitav taj period rata, ali koji prolaze i dan danas. Prema njegovim riječima, izvještaj najviše oslikava karakter onoga što se Srbima dešavalo u Sarajevu. Bavio se onim što su htjeli da prikažu da je to opsada Sarajeva, u stvari konkretnim činjenicama je dokazano da se to nije zvala opsada, da je to bila blokada. Dakle, naravno, u izvještaju postoje i podaci i sve ono što je neophodno koje se odnosi na logore u Sarajevu, na silovanja, na zlostavljanja, na ubijanja. Ono što jeste važno naglasiti da je tu također i definisano da je srpska zajednica uništena u totalitetu Sarajeva. Koji će naveo da je centar dostavio svu dokumentaciju koju je Međunarodna komisija tražila na uvid, te da su korišteni domaći i međunarodni izvori. Međunarodna komisija je informacije i dokumenta tražila i od institucija Federacije BiH, ali nažalost nijedan dokument nije dostavljen. On je dodao da je Međunarodna komisija završila svoj rad i na izvještaju za Srebrenicu, te da su u toku tehničke stvari kao što je lektorisanje i prevod, nakon čega će i ovaj izvještaj biti predstavljen javnosti.
Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je povodom usvajanja izvještaja o radu Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu da je u tom gradu potpuno uništena srpska zajednica i imovina Srba vrijedna 50 milijardi maraka. On je dodao da činjenice govore o tome da je nad Srbima vršen zločin u logorima, da su bacani u jame oko Sarajeva i da su to pokušali da sakriju, prije svega muslimanski mediji i vlast, a onda i dio međunarodne zajednice. Predsjednik vlade Radovan Višković naglašava da je izvještaj vlada Srpske primila k znanju, što znači da je autorsko djelo ljudi koji su ga sačinili, a to su međunarodni eksperti sa 5 kontinenata i niko nije sa naših prostora. Zahvaljujem se tim ljudima. Oni su radili jedan nepristrasan izvještaj, oni nisu vodili računa ni o nacionalnoj, ni o bilo kojoj pripadnosti, nego su željeli kroz taj svoj izvještaj da opišu koliko je moguće realno dešavanja na prostoru Sarajeva od 1991. do 1995. godine. I vidjet ćete tamo, kad budete imali priliku da, kad one zvanično objave taj svoj izvještaj, da ima tu stvari gdje su Srbi, nažalost, bili u tom periodu okarakterisani kao loši momci, a neki drugi dobri. Na kraju krajeva u samom izvještaju se u značajnoj mjeri dotakli i Markala i pijace na Markalama i tog događaja. Vi znate da je posle toga uslijedilo i NATO bombardovanje položaja Republike Srpske u i oko Sarajeva. Visoki sudski tužilački savjet Bosne i Hercegovine imenovao je danas Vibora Vučića za sudiju Okružnog privrednog suda u Banja Luci. Za sudiju Osnovnog suda u Banja Luci imenovana je Mirjana Radulović, dok su za sudije u osnovnim sudovima u Zvorniku i Bijeljini imenovane Selma Zećo i Cvijeta Sekulić. Za dodatnog sudiju Osnovnog suda u Tesliću imenovana je Aleksandra Timotić-Ristić, saopšteno iz VSTS-a. Pri donošenju odluka o imenovanju VSTS Bosne i Hercegovine je između ostalog uzeo u obzir kriterijume poput stručnog znanja, radnog iskustva i radnih rezultata, te stručne sposobnosti zasnovane na dosadašnjim rezultatima u karijeri. Novo imenovani nosioci pravosudnih funkcija stupit će na dužnost 1. decembra, osim dodatnog sudije suda BiH koji će na dužnost stupiti 1. novembra. Zamjenik predsjednika Demosa Spomenka Stevanović prokomentarisala je danas novinarima u Doboju sinoćnje gostovanje predsjednika DNS-a Nenada Nešića na BN televiziji, u kojem je izjavio da je Demos ukrao mandate DNS-u. Ona je na tu Nešićevu opasku poručila da Demos nikom nije ukrao mandate, već da je Nešić njima ukrao stranku. Gostujući sinoć u programu BN televizije, predsjednik DNS-a Nenad Nešić je izjavio da DNS nedvosmisleno istupa iz koalicije na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. On je potom izjavio i da poštuje koaliciju tri stranke u Republici Srpskoj koju su činile DNS, SNSD i Socijalistička partija, ali da se više ne vidi u koaliciji u kojoj su, kako je rekao, instant partije. Mislim prije svega na one koje su nastale od DNS-a. Ukrali su 4 mandata DNS-u u Narodnoj skupštini. Ne želim da budem u takvom društvu onih koji nisu dobili podršku naroda na izborima, poručio je Nešić. Na ove prozivke Nešića odgovorila je zamjenik predsjednika Demosa stranke koja je nastala izdvajanjem iz DNS-a Spomenka Stevanović. Ona je izjavila da nije tačna konstatacija Nešića da su 4 poslanika napustila DNS i prešli u Demos, već da su oni bili isključeni iz stranke. Dodala je da nije tačno ni to da su oni ukrali te mandate DNS-u. Ja radi se 4 poslanika. Gospodin Čubrilović je 4 puta osvajao mandate od 2006. godine direktno. Ja sam od 2006. godine 4 puta osvajala mandate direktno. Gospodin Milan Dakić 2 puta direktno i gospodin Spomenko Stojanović isto jednom direktno. Također, gospodin Nešić, ovom prilikom poručujem na tu njegovu opasku da smo mi ukrali mandate. Gospodin Nešić i njegova interesna grupacija koja je ušla u DNS tih 2016-17. godine, oni su ukrali stranku. Ukrali su stranku da bi ostvarili ove svoje ciljeve koje nemaju veze sa politikom. Stevanovićeva je dodala i kako su Nešiću bila puna usta patriotizma, da cijela Romanija i istočno Sarajevo znaju da je Nešićev otac sa porodicom cijelo vrijeme tokom rata bio u Tivtu, to jest da je bio dezerter, zaključila je Stevanović.
Predsednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković posjetio je danas opštinu Prnjavor, gdje se sastao sa delegacijom opštine Prnjavor. Tema razgovora bila su dosadašnja ulaganja republičkih institucija u opštinu Prnjavor, kao i projekti koji će biti zajednički realizovani u narednom periodu. Nakon sastanka Višković je zajedno sa Tomašem obišao most na Vijaci, koji je prije nekoliko dana nakon rekonstrukcije pušten u saobraćaj. U protekle 4 godine opština Prnjavor je investirala više od 16 miliona maraka, od čega je više od 10,5 miliona podrška viših nivoa vlasti. Jedan od velikih infrastrukturnih projekata, ali i velikih dosadašnjih problema u ovoj lokalnoj zajednici bio je i most na Vijasi, koji je sada rekonstruisan zahvaljujući podršci vlade Srpske i preduzeću Putevi Republike Srpske, u šta je uz izgradnju pristupnog puta uloženo 380.000 konvertibilnih maraka. Most su zajednički obišli predsjednik vlade Republike Srpske Radovan Višković i načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Vlada je radila od Trebinja do Novog Grada u svim lokalnim zajednicama, ali je velika razlika koga imate da predstavlja tu lokalnu zajednicu. Da li su to ljudi koji imaju viziju, koji imaju projekte, koji znaju šta treba da rade. Ovdje u Prnjavoru imate ljude koji znaju šta hoće, znaju šta treba da rade i onda na vrijeme kandiduju projekte i zato su i ostvarili sve ove, da kažem, projekte o kojima je načelnik govorio. Ja ne želim da to ponavljam. Evo, sad smo prošli tu, za par dana bit će i novi vatrogasni dom. Jedan od velikih problema ovdje na regionalnom putu je bio i most, i na insistiranje evo i naše i podršku vlade Puteva Republike Srpske, most je konačno završen, pušten u saobraćaj i vrijednost radova ovdje 380.000 maraka sa ovim pristupnim putem. Ovo je jedan od većih problema saobraćajnih na području opštine, pored onih drugih koji smo rješavali. Poseti rekonstruisanom mostu na Vijaci prisustvovao je i vršilac dužnosti preduzeća Putevi Republike Srpske Davor Kostrešević, koji je rekao da je ovaj most godinama predstavljao loše projektno rješenje, a koje je stvaralo takozvano usko grlo. Sada je konačno došlo do toga da je ostvarena potrebna širina na samom mostu u skladu sa potrebnom širinom magistralne putne komunikacije gdje se ovaj putni objekat i nalazi. Tomaš je od velikih ulaganja izdvojio i zajednički projekat sa UNDP-om o izgradnji javne LED rasvjete na području opštine, čija je ukupna vrijednost oko 410.000 konvertibilnih maraka. Dodaje i da je prije 10 dana voda sa izvorišta Povelić puštena u sve gradske česme. Svi korisnici gradskog vodovoda koji se snadbijevaju vodom sa gradskog vodovoda od prije 10 dana imaju vodu sa Povelča i zahvalnost svim ljudima koji su pomogli u ovom procesu, prije svega vladi koja je prije nekih skoro sad i 10 godina obezbijedila 5,7 miliona za rješenje ovog problema. Posebno mi je drago da posle par godina gdje svake godine je bio nekakav problem s koji skoro niko nije mogao da kaže o čemu se tu radi, da je konačno došlo vrijeme da svi građani koji koriste gradsku vodu, evo, konačno imaju vodu, gdje je započet projekat prije nekoliko godina i evo konačno prije 10 dana to i završeno. Tokom posjete Prnjavoru Višković je podsjetio da se u blizini petlje autoputa 9. januar na Vijaci nalazi poslovna zona za koju je opština Prnjavor nekoliko hiljada hektara zemljišta besplatno dobila od vlade Republike Srpske. Dodao je i da je na današnjem sastanku dobio informaciju da je većina placeva prodata i da se grade poslovni objekti. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković organizovao je konferenciju za novinare povodom 2 slučaja, a to je postavljanje uređaja za prisluškivanje u kancelariji rukovodioca Prijedorske filijale Fonda zdravstvenog osiguranja Dalibora Pavlovića, kao i pripreme jednog terena za asfaltiranje bez znanja gradske uprave. Gradonačelnik je pozvao policiju da rasvijetli slučaj postavljanja uređaja za audio snimanje u kancelariji rukovodioca Prijedorske filijale Fonda zdravstvenog osiguranja Republike Srpske Dalibora Pavlovića i da po utvrđivanju počinioca javno objavi svim građanima Prijedora. Želim da osudim pojavu postavljanja uređaja za audio snimanja u kancelariji rukovodioca filijale Fonda zdravstvenog osiguranja u Prijedoru. Takve radnje su nezakonite i ja pozivam policiju grada Prijedora da se potvrdi, da rasvijetli ovaj događaj i da ga po utvrđivanju počinioca javno objavi svim građanima grada Prijedora.
Gradonačelnik je rekao da je današnju preskonferenciju sazvao i zbog toga jer se u Prijedoru tokom posljednjih nekoliko dana vrše pripreme terena za asfaltiranje puteva u aerodromskom naselju, a da je presedan u tome što niko iz gradske uprave o tome nije upoznat. Nisam uspio da saznam ko je nalogodavac i ko je taj koji je financijer za izvođenje radova. Jedino što smo utvrdili to je da je izvođač su Prijedor putevi, firma iz grada Prijedora. Ako su Prijedor putevi investitori ovog posla, ja kao gradonačelnik, iako nije ispravno postupljeno, iako nisam ja i nadležni upoznati o poslovima koji se radi, želim da pozdravim Prijedore puteve, ako su oni investitor ovog korisnog posla za građane grada Prijedora, zato što su ovi poslovi sigurno u interesu svih građana koji žive na tom prostoru i svi koji putuju tim ulicama. Ja želim čak da pohvalim donatora koji finansira ove radove i molim ga da nastavi raditi i dalje dok njegov kapacitet donacije može to pomoći. Na kraju će se utvrditi ko je investitor i zahvaliti mu se, ali preduzeti mjere u skladu sa tim, ali neće se zaustavljati korisni radovi, iako bilo bi u skladu sa propisima da su nadležni upoznati sa poslovima, a ne da su se počeli raditi, a da niko u gradskoj upravi nije o tome obaviješten. Gradski štab za vanredne situacije Istočno Sarajevo danas je zasjedao nakon 6 mjeseci pauze, a konkretnih mjera i podataka o broju oboljelih nije bilo. Saopšteno je da je na bolničkom liječenju 28 oboljelih, od kojih je 2 na intenzivnoj njezi COVID odjeljenja bolnice Srbija. Na sjednici gradskog štaba doneseno je 9 zaključaka. Između ostalog, traži se od opštinskih štabova da pojačaju mjere zaštite od širenja koronavirusa. Iz gradskog štaba apeluju na sve političke partije i kandidate da poštuju pravila propisana od strane republičkog i opštinskih štabova za vanredne situacije. Tačan broj oboljelih od virusa korona u Istočnom Sarajevu se još ne zna. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske kažu da očekuju najnovije podatke s obzirom na to da se čekaju rezultati većeg broja uzoraka. Ono što je poznato jeste da je posljednjih dana procenat pozitivnih od ukupnog broja testiranih na području grada Istočno Sarajevo čak 75%. Trenutno na odjeljenju bolnice, COVID odjeljenju bolnice Srbija imamo 28 pacijenata, od toga 2 pacijenta u intenzivnoj njezi COVID odjeljenja. Primjetan je povećan priliv pacijenata u posljednje vrijeme i apelovao bih na građane da što više poštuju mjere koje preporučuje Republički krizni štab. Također moram istaći da moramo raditi na svijesti našeg stanovništva. Ono što su primijetili u bolnici da u proteklih dana imamo povećan broj pacijenata koji se testiraju po privatnim klinikama u gradu Sarajevu a kada dobiju rezultate os pozitivni, ne prijavljuju se ka bolnici i samim tim slobodno se kreću po teritoriji našeg grada, što sigurno dovodi do pogoršane situacije u našem gradu. Imamo 55 mjesta, još 10 u COVID intenzivnoj njezi. Alternativa, ukoliko to bude potrebno, je da prizemlje stacionara pretvorimo u COVID bolnicu, kaže Šešlija. Na sjednici gradskog štaba doneseno je 9 zaključaka, između ostalog traži se od opštinskih štabova da pojačaju mjere zaštite od širenja koronavirusa, a apeluju i na sve političke partije i kandidate da poštuju pravila propisana od strane republičkog i opštinskih štabova za vanredne situacije. Mi smo prethodnih dana vidjeli da su eskalirali podaci na području opštine Pale, ali isto tako ono što smo danas čuli je da ništa nije bolja situacija na području opština Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa, jer tu se očekuju rezultati poslanih uzoraka u Institut za javno zdravstvo Republike Srpske, gdje se očekuje također eskalacija i loši procenti kad su u pitanju epidemiološki rezultati na ovom ovdje području. Sve zajedno to govori da je potrebna i neophodna ozbiljnost svih nas koji se nalazimo u javnom životu kako bi pomogli institucijama koje su odgovorne za suzbijanje korona virusa. Vuković je naveo i zaključak kojim gradski štab apeluje na stanovništvo da se uzdrže od organizovanja bilo kakvih proslava i događaja. Također sugeriše se opštinskim štabovima da što bolje opreme COVID ambulante u domovima zdravlja. Zatraženo je i pravljenje plana funkcionisanja zdravstvene zaštite tokom zimske sezone s akcentom na Jahorinu.
Ministar komunikacije i transporta Bosne i Hercegovine Vojin Mitrović sastao se sa privrednicima Teslića u Banji Vrućici, gdje je saslušao njihove probleme u poslovanju koji se tiču nadležnosti Ministarstva komunikacije i transporta. U prvom redu razgovaralo se o infrastrukturnim problemima koji idu u smjeru povezanosti Teslića sa savremenim saobraćajnicama koje bi olakšali poslovanje privrednicima koji se bave transportom. Pored toga, neizostavan je i problem koji se tiče poteškoća vezanih za dobijanje CEMT dozvola za transport. Održan je radni sastanak sa privrednicima Teslića u prisustvu ministra komunikacija i transporta Bosne i Hercegovine, Vojina Mitrovića, na kome su privrednici imali priliku da iznesu probleme sa kojima se susreću u svom poslovanju, a koji se odnose na nadležnosti Ministarstva komunikacija i transporta. Imamo oko 12 kamiona koji učestvuju u međunarodnom transportu. Imamo velike probleme. Večeras nam je bila dobra prilika da iskažemo probleme s kojima se mi susrećemo. Otpremamo našu robu, vozimo prema Evropi, nedostatak bilateralnih dozvola, malo centova, to je sve nešto što nam stvara probleme, otežava protok roba, otežava naše poslovanje. U prvom redu razgovaralo se o infrastrukturnim problemima koji idu u smjeru povezanosti Teslića sa savremenim saobraćajnicama koje bi olakšale poslovanje privrednicima koji se bave transportom. Pored toga, neizostavan je i problem koji se tiče poteškoća vezanih za dobijanje CEMT dozvola za transport. Teslić u ovom trenutku je, što se tiče same infrastrukture, u jednom podređenom položaju jer nije povezan savremenim saobraćajnicama, odnosno to su stari putevi koji ovim privrednicima zaista predstavljaju jedan od velikih problema. Ono što mi možemo uraditi u okviru resornog ministarstva, to je pitanje međuentitetskog povezivanja, odnosno povezivanje Teslića sa Zenicom, odnosno koridorom 5C, dok je nadležnost povezivanja Teslića sa autoputem 9. januar u nadležnosti MTT-a, odnosno Vlade Republike Srpske. Sljedeća tema koja je vrlo bitna bila ovdje je pitanje za ljude koji se bave transportom, kako robe, tako i putnika, dobijanje takozvanih CEM dozvola. Mi ćemo u okviru mog nadležnog ministarstva sagledati te probleme i sigurno da ćemo pomoći svim tim ljudima koji ispunjavaju uslove da dobiju. Koristim priliku da se zahvalim uvaženom ministru Vojinu Mitroviću što je večeras ovdje s nama, što smo imali priliku da kažemo šta to jeste problem i na koji način mi mislimo da je on rješiv. Zahvalno što je na neki način preuzeo obavezu da bude koordinator, odnosno da bude nosioc aktivnosti na otvaranju Teslića prema Zenici i prema Sarajevu. Privrednici su istakli da nakon sastanka mogu očekivati povoljniju situaciju u poslovanju. Radni sastanak je održan u hotelu Kardijal u Banji Vrućici. Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske obezbijedilo je banjsko liječenje za 9 predstavnika porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida sa područja Prnjavora u Banji Kulaši, a Udruženje ratnih vojnih invalida obezbijedilo je ovu uslugu za još 3 korisnika iz ove kategorije stanovništva. Predstavnici ministarstva opštine Prnjavor i Udruženja ratnih vojnih invalida posjetili su korisnike u banjskom centru. Ukupno 9 boraca i predstavnika porodica poginulih i ratnih vojnih invalida u narednih 10 dana koristit će sve blagodati i usluge Banje Kulaši, a stručno osoblje će im pružiti odgovarajuću fizikalnu terapiju. Ministarstvo boračko-invalidske zaštite je obezbijedilo odlazak u Banju kroz redovan program Vlade Republike Srpske. Po prvi put u programu je i Banja Kulaši i 45 korisnika je predviđeno ove godine da dođe u Banju. Prvi put sam ovdje i izuzetno mi je drago što sam zatekao ovdje fantastične uslove koji će omogućiti ugodan boravak i ugodnu rehabilitaciju naših boračkih kategorija. Prvobitno je planirano da na banjsku rehabilitaciju ode 12 korisnika iz boračkih kategorija iz Prnjavora, međutim 3 osobe su odustale. Udruženje ratnih vojnih invalida Srpske obezbijedilo je boravak u Banji za još 2 korisnika iz ove kategorije stanovništva. 9 iz ukupno, znači iz reda porodica poginulih ratnih vojnih invalida, 12 je trebalo biti. Jedan ratni vojni invalid i 2 porodice radi zdravstvenih razloga odustali su. I 2 ratna vojna invalida koje finansira Udruženje ratnih vojnih invalida, što ukupno iznosi 11 ratnih vojnih invalida i porodica poginulih trenutno se ovdje nalazi. I evo, ja ću samo napomenuti da je ovo dobro od strane vlade, odnosno ministarstva koje sprovodi ove aktivnosti. Trebalo bi vidjeti
da se sledeća tri koji su bili na listi angažuju da dođu, tako da to ne propadalo. Jer nama se dosta ljudi javlja za banjsku rekreaciju. Ja mislim da smo mi jedina opština u Republici Srpskoj koja svaki put organizuje ovakve posjete, bez obzira u kom banjskom i tom rekreativnom centru se naši članovi nalaze. Korisnici banjskog liječenja iz boračkih kategorija izuzetno su zadovoljni uslovima u banji Kulaši. Što se tiče ovde uslova, fantastično. Od smještaja preko restorana i radnog osoblja. Sve je za desetku. I sastanemo se i družimo se i lijepi gest i malo se liječimo. Ali najviše što se sastanemo je komplet Republike Srpske i druženje jedno. Želim da istaknem da smo mi prvi put uključeni u medicinsku reputaciju porodica poginulih boraca, ratnih vojnih invalida i drago nam je da smo ušli u taj program i nadam se da će svi korisnici biti zadovoljni i da će to biti i narednih godina. Vladin program banjske rehabilitacije za boračke kategorije u Srpskoj sprovodi se od 2005. godine, a do sada je na ove usluge potrošeno oko 4 miliona maraka za više od 8000 korisnika. Za 2020. godinu za ove namjene vlada Srpske je izdvojila 200.000 maraka. U sklopu redovnih programskih aktivnosti u toku su radovi na izgradnji potpornog zida na lokalnom putu Blatnica Očauš u mjestu Klam, dužine oko 120 metara, a sve sa ciljem da trajno saniraju ovaj dio puta kojeg je potkopala nabujala rijeka. Ova dionica puta je veoma frekventna, koju svakodnevno koristi veliki broj automobila, kamiona, kao i javni prevoz đaka i radnika. U toku su radovi na izgradnji potpornog zida na lokalnom putu Blatnica Očauš u mjestu Klam, dužine oko 120 metara. Radovi na izgradnji se vrše u sklopu redovnih programskih aktivnosti, a koje je finansirala opština Teslić, a sve s ciljem da trajno saniraju ovaj dio puta kojeg je potkopala nabujala rijeka. Ozbiljni radovi koji bi trebali trajno da saniraju ovaj dio puta koji je nastao potkopavanje puta od strane nabujale rijeke koja se povremeno u toku godine javlja. Nažalost, ovo je trebalo mnogo ranije raditi, ali su kašnjenja nastala zbog kasnog usvajanja budžeta i kasnog usvajanja programa od strane Skupštine opštine Teslić. Međutim, evo, zahvaljujući dobrom vremenu i povoljnim vremenskim uslovima, ovi radovi su u toku i bit će završeni za nekoliko dana, tako da će ovaj dio vodotoka biti trajno sanirani put u potpunosti bezvijedan. Ova dionica puta je veoma frekventna, koju svakodnevno koristi veliki broj automobila, kamiona, kao javni prevoz đaka i radnika, naglasio je načelnik opštine Teslić Milan Miličević. Dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama u Modriči obilježio je 5 godina postojanja. Kako ističu u ovom centru, napredak u radu i razvoju djece sa posebnim potrebama je veliki od kako je centar počeo sa radom. Dnevni centar za djecu sa posebnim potrebama Sunce Obervalisa u Modriči osnovan je pre 5 godina, zahvaljujući sredstvima Švajcarske fondacije Obervalis za djecu našeg svijeta. Cilj rada centra je da djeci sa poteškoćama u razvoju pruži podršku, nauči njihovim pravima, uključi ih u zajednicu i što više osamostali za aktivnosti kojima oni mogu da se bave. I to će nam biti cilj za u budući, da radimo na unapređenju prava djece i omladine sa poteškoćama u razvoju, da radimo na njihovoj socijalizaciji, inkluziji i da ih osposobljavamo što više za samostalan život. Mi smo donekle sa nekim korisnicima, sa nekom djecom, jedan dio ju radili. Imamo djece koja su s nama od početka i koja su, evo, dok su kod nas i krenuli u školu, prvi razred i postigli mnoge uspjehe i progovorili prve riječi, prve korake, steklo neke nova prijateljstva i ljudi su ih upoznali i prihvatili, što je nama negdje najvažnije, jeste da su prihvaćeni i da se osjećaju, da se ne osjećaju izopšteno, nego da se osjećaju kao dio ove zajednice. Osnivanje centra, pored značaja za decu ometenu razvoju, mnogo znači i za čitavu porodicu. Zadovoljna sam njim napretkom, njim boravkom, to mi puno znači, pošto ja radim. Jedino što se tiče ovo, kako je korona, mislim, počelo ovo sa koronom, bilo je što se tiče 6 mjeseci, skoro 6 mjeseci je bilo prekida, ali taj prekid je otežalo nama što se tiče nju, pa dijete nije naviklo da bude u kući stalno.
Za ovih 5 godina postojanja ovdje dnevnog centra, znači velik napredak, pogotovo od kada su uveli i logopeda i sve te opcije koje dnevni centar im pruža, znači veliki napredak se osjeti one ne na samo Miljanu, već i na ostalo djeci može se primijetiti. Udruženje mentalno nedovoljno razvijenih lica Modrića broji 153 člana. U udruženju ističu da dosta znači rad centra, ali da je potrebna veća saradnja centra i udruženja. Od kako je se otvorio dnevni centar, smanjio je dosta obaveza prema roditelja, koji, pogotovo oni koji su zaposleni, koji rade, oni su rasterećeni i imaju mogućnost, znači, da svoju djecu ostave tu na i vaspitanje i učenje i sve i socijalizaciju. Dnevni centar ima 46 korisnika. Zbog pandemije virusa korona trenutno je smanjen broj djece koja mogu da borave u centru, pa trenutno dolazi 20 djece. Oni kojima je to najpotrebnije u smislu kontinuiteta u radu i koji ne pohađaju školu. U Republici Srpskoj tokom dana bilo je pretežno sunčano uz malu dnevnu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha kretala se od 15 do 20, na sjeveru oko 24 stepena. Sutra ujutru i tokom dana bit će oblačno vrijeme sa kišom, povremeno sa pljuskovima, uglavnom na sjeverozapadu i centralnim krajevima. Tokom dana pade temperature i zahlađenje. Najviša dnevna temperatura vazduha sutra od 11 do 17 na planinama od 8 stepeni Celzijusa. U Republici Srpskoj sutra tokom jutra i dana oblačno, povremeno uz kišu ili pljuskove od sjeverozapada ka centralnim i istočnim krajevima, kasnije posle podne sa slabijom kišom i na jugu. Uveče i tokom noći mjestimično padavine u sjevernim i centralnim krajevima. Tokom dana pad temperature. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 15 do 20, dok će sutra biti od 11 do 17 stepeni. U nedjelju ujutro i tokom dana promjenljivo oblačno, kasnije posle podne prestanak padavina i djelimično razvedravanje. Na istoku i jugu umjereno oblačno uz koju kap kiše i dnevnu temperaturu od 10 do 15 stepeni. U ponedjeljak ujutro pretežno vedro uz malu do umjerenu oblačnost. Tokom dana sunčano, na jugu istoku oblačno uz povremenu kišu. Dnevna temperatura od 13 do 18 stepeni. Utorak tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno, povremeno sa kišom u većini krajeva, a intenzivnije će biti na jugu. Dnevna temperatura od 13 do 18, na sjeveroistoku oko 21 stepen Celzusov. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Broj zaraženih u BiH premašio 1000, danas čak 1179 oboljelih. Vlada Srpske o radu Komisije za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu. Dodik poručuje, u Sarajevu je uništena srpska zajednica. Zamjenik predsjednika Demosa Spomenka Stevanović poručila Nešiću, nismo mi ukrali mandate, već Nešić nama stranku. Višković u Prnjavoru, premijer i načelnik Tomaš obišli rekonstruisani most na Vijaci. Prijedoru vanredni pres gradonačelnika o prisluškivanju. Vrijeme, sutra ujutru i tokom dana oblačno sa kišom. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, hvala na pažnji i do gledanja.